الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، أيام معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Isti broj dana ili određeni broj dana, a onaj ko bude bolestan ili bude na putu, neka isti broj dana naposti. A onima koji ga teško podnose, otkup je da jednog siromaha nahrani. Mi smo zadnji put stali kod riječi uzvišenog Allaha, evo ala sefer, ili budu na putu. Ili budu šta? Na putu. Ko bude na putu? Oni koji su obavezni u Ramazanu, znači. Ko bude u Ramazanu na putu, a on je, znači, obavezan da posti. Dobro. Islamski učinjaci se razilaze kada je u pitanju put na kome je dozvoljeno koristiti olakšicu kraćenja namaza i prekida posta. Tako je autor ovdje spomenuo. Kraćenje namaza i prekid posta, nije spominjao spajanje. Zato što je olakšica spajanja predmet razilaženja među islamskim učinjacima. A pitanja prekid posta na putu i pitanje kraćenja namaza, tu nema posebnih razilaženja. Pa je spomenuo autor ono oko čega se, jel tako, učinjaci ne razilaze, iako po malikijskom mezebu je dozvoljeno spajati namaze na putu, kao i po šafijskom i po hanbelijskom. Ali autor je ovdje cilj, znači, nije da govori o određenim pitanjima, nego globalan, znači, propis onoga koje šta? Na putu, da ima pravo da koristi olakšice putnika. Učenjaci su složeni da je dozvoljeno na putu koristiti olakšice koje su plod puta pokornosti. Znači, čovjek krenuo na put koji je put pokornosti, kao put hađa. Ili put posjete roditelja, spajanje rodbinskih veza. Ili da stekne nužnu opskrbu bez koje ne može živjeti. Na tom putu definitivno ima pravo da koristi olakšice šta? Putnik. Imamo, to je put pokornosti. Može biti put da je mubah, da putuješ. Putuješ radi trgovine, da zaradiš velike pare. To je put čega? Put koji je dozvoljen. Je li dozvoljeno tu da kratiš i da spajaš? Razilaze se učenjaci. Ispravno je da jeste. Dok je put mubah dozvoljen čovjeku, dozvoljen da koristi. Međutim, gdje se razilaženje vodi? Vodi se razilaženje oko treće vrste, a to je kada čovjek krene na put nepokornosti. Može li on u tom slučaju koristiti olakšice ili ne može? Ili ne može? Autor prenosi od Ibn Atije, Andalusija, poznatog mufessira. Kaže da je rekao da je ispravnije da ne može. Znači, čovjek krenuo na put, krenuo čovjek iz Brčkog u Mostar. Čuo da je puno došlo ovi gastarbajtera,
došli s dobrim autima. I ode on da jedno sebi probere. Da on to po svom ukusu, da on to vidi i da... I krenuo na taj put. I prolazi kroz... Klanjan kroz olovo, uči ezan. I on navrati u džamiju. Jer nekada davno lopovi nisu ni lopovi, nisu ostavlja namaz. Oni što su krali kefine, mejite otkopavali, kefine odmotavali, krali kefine, tu se klanjamo. A međutim, tako, u ahiru zamanu se promijenilo stanje. I on svrati, klanja on sa efendijom, klanjao podne i ustane on i uči ikame da spaja ikindiju. Da spoji ikindiju. Može li tako? Predmet je razilažen među učenjacima. Kod džumhura učenjaka, kod većine, a to su Malikije, Šafije, Hanbelije, to ne može. Iako, znači nije jednoglasan stav, jel u redu? Kod Hanefija i kod Šehhul Islama ibn Tejmije to može. Jer on je krenuo na put. Put čega je? Jer fakihi kad govore o putniku, oni ove vrste putnika, da li je put pokornosti ili nepokornosti, oni kažu ima razlika između putnika čiji je put nepokornost i putnika koji na svome putu čini nepokornost. Put nepokornosti i put na kome se čini nepokornost. Jel u redu? Razlika između dvije stvari. Kakva je razlika? Put nepokornosti je ovaj, što je krenuo da nešto ukrade, da nešto otuđi, da on ide, znači cilj osnovni zbog koga putuje šta? Nepokornost Allah. Ali čovjek krenuo na put koji je osnovi, ja dozvoljen, ali pokornost nije bitno. Ali na tom putu uradi nešto što nije šta? Ogovori nekoga. E, možemo kazati, zato što si ogovorio prijatelju, nema tri dana ješ spajati i neš kratiti. To nije put čega? Nepokornosti. Put je, ja je dozvoljen, ja je put pokornosti, ja je mubah, ja je ovaj put pokornosti. Međutim, nije u osnovi, znači, zabranjen. Pa je na tom putu činio nešto od nepokornosti. Pa je tu razlika. I to spominje Šejhul Islam Ibn Tejmije, spominje to u svojim fetvama u 18. tomu. Pa većina učenjaka kažu ne može čovjek koristiti tu olakšicu, jer on jednostavno, on je krenuo, znači, to bi bilo njemu poticaj, jel tako, da on čini zlo. Evo, idi ti ukradi i još ćemo ti olakšati, ne moraš pune namaze klanjati. I još možeš prekinuti šta? Post. A možeš i spojiti. Taman tako da on ima, tako spoju akšamsko vrijeme, akšam jaciju, i onda zore ima da tako ogleda gdje će on, jel tako, ovaj, sebi probrati auto. Kažu ne može. Hanefijski učenjaci kažu može. Pa su džumhur učenjaka je gledao na prirodu puta. A hanefijski učenjaci su gledali na put kao put. Jer ovdje se kaže evo ala sefer i ko bude na putu. Jer ovaj što je pošao da ukrade, je li on na putu? To put. Jesu. Uzet ćemo, naravno, jednu dužu razdaljino koje se neće učenjaci razići da je to put. To je put. Pa je ovdje pristup, jel tako? Kao pitanje zekijata na imetak djeteta. Jel djete daje na svoj djete, ima 100.000 vamo ostavio. Treba li davati zekijat na te pare? Ko je gledao na pare od učenjaka, na imetak, kažu treba. A ko je gledao na dijete, kažu on nije šerijetski šta? Obaveznik, pa ne treba davati. Znači, pitanje je da li gledaš na imetak ili gledaš na koga. E tako je ovdje, da li gledaš na put kao put ili gledaš na prirodu puta. Pa je razilaženje jako među učenjacima. Ali, vallahu alem, ovdje je mišljenje hanefijskih učenjaka jako. Jako. Jer je on u propisu putnika. E sad, što on krenuo na pokornost, on ima grijeh zbog toga. I to njemu nije olakšica kao njemu. Direkt, to je svim ljudima koji putuju. E sad, što je on zloupotrijebio nešto što je šerijat olakšao, on će za to biti odgovoran. Ali,
jako je mišljenje, znači da bi čovjek mogao koristiti u tom slučaju olakšicu. To je, kažem, mišljenje odabro Ibn Tejmije. I ne znam učenjaka mimo hanefijskog mezheba da se je više složio sa Ebu Hanifom što Ibn Tejmije. Gdje god nađete Ibn Tejmiju da je odbio hanbelijsko mišljenje, nađete ga s druge strane da je prihvatio hanefijsko mišljenje. I nije govorio o imamu Ebu Hanifi osim superlativu. A kako drugačije govoriti o imamu Ebu Hanifi? Rahimahullahu ta'ala. Uglavnom, kažu ako je put nepokornosti, šta nema, olakšica. To je stav znači većine islamskih učenjaka. Pa se onda učenjaci razilaze koliko je to rastojanje da se čovjek tretira putnikom. Koliko je rastojanje? Između onih koji kažu nije to precizirano dokazima. I nije. Sunnetom jasnim nije to precizirano. Kažu to se vraća na običajno pravo. Neki uzimaju postupke ashaba, jer prenosi se od Ibn Omara i od Ibn Abasa, da su kratili kad pređu 4 buruda. 4 buruda, to je rastojanje od koliko? Od 16 ferseha. Bolje bilo da nismo pojasnili tako. Ovako u knjigama ima neko, kad pišu ovaj, današnji ovi autori piše i napiše ovako nešto, neku staru mjernu jedinicu, i onda je pojasni sa drugom, kaže, Allah te nagradio da se ostavio kako je bilo, bilo bi bolje. Možda bi nešto razumio ovako, osim sa sve pobrkao. Naša mjerna jedinica, lako treba to pretvoriti u naše mjerne jedinice, kažu da je jedan ferseh, da je otprilike nekih 5 km, neki kažu 5544 metra, da je to, uglavnom to bi bilo nekih, ako je 5 km, bilo 80 km, 16 ferseha, ako je 500 i više od toga, 44, onda bi bilo bliže nekih 77, 78 km, ako ne 79, tu negdje. Kažu, to je došlo od Ibn Abbas i od Ibn Omara, da su tako kratili. I veliki broj fakiha je uzeo to određenje, ovaj, znači, koje je prenosio da sahaba, razdaljino. Iako je jako mišljenje kod islamskih učenjaka, koji kažu, ono sve što je u jednom narodu, u običajnom pravu, ehlan sehlan, salamu alaikum, Allahu fi jihad. A sve što je u običajnom pravu jednog naroda, put, to je put. A ono što nije put, ne tretira se putima, tako neće imati taj... Neće, pa to bi se onda razlikovalo od podneblja do podneblja, od ljudi do ljudi, jeli, mjesta do mjesta. Dobro. Čovjek krenuo na put. Ili nije krenuo na put. Hoće da ide na put. Spakovao svoje stvari. Jahalica spremna na polju. Prevozno sredstvo. I hoće da krene. Ima li pravo da prekine post u svojoj kući prije nego što krene? Kao i u vezi s mnogim drugim pitanjima ili većini pravnih pitanja, razilaženje među učenjacima, može li on prekinuti post u svojoj kući? Može li doručkovati, upaliti auto i polako krene? Autor je ovdje spomenuo hadis kome kaže, bilježi ga Dare Kutni u svome sunenu, Denesa ibn Malika, od Muhammed ibn Kjab, Denesa ibn Malika, da je rekao, kaže Muhammed ibn Kjab, došao sam kod Denesa ibn Malika, a on, kaže, pripremio jahalicu na polju, želi ići na put, a kaže, sunce približilo se zalasku. Pa je prekinuo post i onda krenuo. Pa sam ga, kaže, upitao, je li to sunnet? Kaže, je li to sunnet? Kaže, da. Jeste, to je sunnet. Ovaj hadis kaže za njega, imam Tirmizi je dobar. I Tirmizi je zabilježio ovaj hadis. I kaže, imam Mubarek Furi u svome komentaru na Tirmizin sunen, kaže da je isto dobar. A imam Ibnu El Arabi El Maliki, kaže da je hadis ispravan.
Ima i drugi učinjaka koji su prihvatili ovaj hadis. Tako da je pitanje prihvatanja ili odbijanja hadisa. Ko prihvati hadis, prihvatit će propis. Ko ne prihvati hadis, neće prihvatiti propis. I to se završava. Da čovjek, znači, prekine post prije nego što krene iz svoje kuće. Ovdje je Enes ibn Malik upitan, to je postupak Enes ibn Malika, ali kaže, je li to sunnet? Kaže, da. Dobro, čiji sunnet? Sunnet Ebu Bekra, sunnet Omara, Osmana, sunnet jedne skupine ashaba. Može li biti? Ili je sunnet poslanika, sa osnovne, u tom terminološkom smislu? To je razilaženje među učenjacima. Većina pravnika kaže, ovi većina učenjaka islamske jurisprudencije kažu, kada kaže ashab da je nešto sunnet, misle da je to sunnet poslanika, sallallahu sallam, isključena je mogućnost da to mogu biti sunnet Ebu Bekra ili Omara ili nekoga drugog od ashaba. Tako spominje imam al-Hakim u svom dijelu Marifetul Ulumil Hadis, spominje isto to ovaj imam al-Hatib u svom dijelu Kifaj, spominje Ibn Hajar u Fetul Bariju, imam Sujuti u Tadribu Rau i drugi učenjaci spominju tu činjenicu. Znači da kada kaže ashab da je nešto sunnet, misle na šta? Sunnet poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi. Pa bi onda shodno tome bilo, da tako, dozvoljeno prekidati post na kod kuće. Hasan al-Basri kaže, može se prekinuti kod kuće, a ima drugi rivajet, ne može se prekinuti u mjestu boravka. Imam Ahmed kaže, tek kada ostavi svoje mjesto iza svojih leđa. Izišao, ostavio svoje mjesto, izišao tablamu kod nas precrtana, ali tako, ovaj izišao gore iz Brčkog i Brčko precrtano. Tek onda ima pravo da koristi šta? Olakšice putnika. Ishak ibn Rahovi kaže kada stavi sto, kada uzjaše jahalicu. Pa je tu razilažen među učinjacima. Ibn Munzir je odobro mišljenje mama Ahmeda. Kaže kada iziđe van mjesta boravka. Jer to je, tek je tad čovjek krenuo šta? Na put. To je tek tad put. Do tada je sve nije, planira. A ne mora, znaš da će otići, je li tako? Pa je tu razilaženje. Znači, uglavnom, većina učenjaka nije prihvatila ovaj, da se prekida post u mjestu boravka prije izlaska. I to bi bilo sigurnije. To bi bilo sigurnije ispoštovati. Ali ko bi prekinuo post kod kuće i krenuo, ima uporište jako. Ima uporište jako. Šejh Albani je o tome napisao posebnu risalu na osnovu hadisa. Prekid posta u mjestu i branio to mišljenje. Tako da je mišljenje jako zbog argumenta, dokaza. A dokaze sve mu sude. Jer mišljenja nisu, ne bivaju jaka osim zato što imaju dokaze. Da nema dokaza, mišljenje ne bi, znači, imalo svoju vrijednost. Ostalo bi puko mišljenje. Dobro. Čovjek koji započne post u mjestu boravka. Potom krene na put. U 10. 11. sati zaposti ujutro i onda krenu na put. Ima li pravo da prekine na put post? Kod većine učenjaka nema pravo. Kažu Lajufter. Ovo što je spomnio, neće, to je on sve prenio od Ibn Abdelbera, iz njegovog djela Listiskjar. Jer jako puno prenosi autor od Ibn Abdelbera i svi malikijski učenjaci ne mogu bez Ibn Abdelbera, ne mogu, znači, ovaj, bez njegovih knjiga bilo nezamislivo pisati o malikijskom mezhebu. Kažu, neće prekidati. Misli, neće prekidati, ne misli da je to njemu zabranjeno. Jer kažu, ta ista većina učenjaka kaže, ako prekine, samo će napustiti. Neće se iskupljivati. Što znači da je uradio, koristio olakšicu. Ali kažu, neće, zabranjeno mu je u smislu, preče i bolje mu je šta da ne. Da ne prekida zato što zbog nijeta kojim je počeo post radi uzvišenog Allaha i ne treba to prekidati. Ne treba to, jeli, prekidati. Međutim, ako prekine, neće se iskupljivati, nije počinio zabranjenu stvar. Inša Allahu ta'ala. Potom kaže ovdje, autor kaže, Imam Buhari je naslovio, kaže, poglavlje u ovaj svome sahihu, babu men aftare
fi seferi li rahun nas. Poglavlje kaže ko prekida post na putu da bi ga ljudi vidjeli. Potom je spomenuo hadis Ibn Abbasa, kaže, koga bilježi Buhari u Sahihu, tako, kaže, krenuo je poslanik Salosaneme iz Medine prema Mekki. Pa kad je došao do Usfana, zatražio je posudu u kojoj je bilo piće, bilo voda, šta je već bilo, i digao i pio pred ljudima da ga vide. Pa je tako šta prekinuo post. A kaže, to je bilo u Ramazanu. To je bilo šta u Ramazanu. Kaže autor, ovo je dokaz, a kada dođe dokaz, ili tako padaju u vodu sva druga mišljenja. Dokaz je da je poslanik prekinuo šta post na putu. Međutim, je li to dokaz? Ispravno je da nije. Kako nije kad je poslanik sam prekinuo šta? Na put. Allahu poslanik sam kad je krenuo iz Medine. Medina, Mekka. Ta razdaljina. Usfan bude bliže Mekki puno. On je neki 80 km od Mekke. A od Medine možda bude 350. Je li mogao poslanik sam taj dan zapostiti kod kuće? Je li mogao? On je pod raznom. Ta opcija nije postojala. Pa čak ni Omerova pošta to nije mogla ispoštovati. Znate Omerovu poštu? Omer je prvi koji je napravio poštu. Omerova pošta. On bi napravio, znači, poštu, telegram kada šalje. Ovi stari znaju šta je telegram, ovi mlađi su samo čuli. Zato. On je imao, znači, stanice. Odmara se konjanik jedan. I zna tačno koliko konj može izdržati onoga brzog jahanja. Ne znam, sahat vremena. 60 km da pređe. 70. I dolazi do naredne stanice, na drugoj narednoj stanici čeka odmoran jahač, odmoran konj, preuzima pismo. I otprilike kada to izračunate, Omer je imao poštu bržu nego naše. Pitajte penzionere pa ćete vidjeti ili se slažu sa ovom. Ima, ja mislim, ako nema disertacija na to šta je Omer sve prvi uveo. Radi Allahu ta'ala anhu. Pa je poslanik nije mogao nikako zanijetiti post u Medini i doći dokle? Sa ljudima, ide da dođe sa ljudima do Usfana, znači na domak Mekke, neki 80 ili 90 km, nije bitno koliko je sad Usfan, koliko je daleko. Nego je, znači, taj nijet je za post bio gdje? Na putu. A mi govorimo ovdje o pitanju čemu? Prekid posta kada čovjek nije ti post gdje? U mjestu boravka pa iziđe na put. Pa su to dva različita fikska pitanja. Razlikuju se. Onaj ko nam nije ti na putu pa želi da prekine, ima pravo definitivno. Ali ispravno ovo što autor kazao, da ima pravo da se prekine, znači da se koristi ta olakšica. Isto ovaj hadis je dokaz, ne ide u prilog onima koji kažu da se na putu ne može šta postiti. Je li postio poslanik slavu na putu? Što bi prekidao post ako je postio? Što bi digao posudu, on je to namjerno uradio, znači, da vidi da ljudi da se ugledaju na njega, da svako koji ostaje manje i najmanju poteškoću da prekine, ima pravo da prekine post. Ako je on kao najbogatije, najbogobojaznije Allahovo biće i najbogatiji imanski, ako možemo kazati tako, prekinuo post, pa može svako nakon njega. Pa je to uradio, čak i neprilike kada je prekinuo tako post, ljudi nisu prekidali, kaže to su nepokornice. Jer je bilo stanje takvo da nalaže da se prekine post. Pa je ovo dokaz, znači doćemo do mišljenja koje kaže da se na putu ne može postiti nikako. Nema toga. Otkud vam to? To je došlo od Ibn Omara. Da je govorio, kaže, ko bude postio na putu, on će nadoknaditi to kada se vrati na mjesto boravka. Posti na put u Ramazanu, jel u redu. Kada dođeš kući, ti si opet dužan šta da napostiš.
I to spominje Imam Abdul Veru Temhidu, spominje to Imam Bagavi u Šerhu Sunne. I došlo je od Abdurrahmana ibn Aufa da je rekao: čovjek koji posti na putu je isti kao onaj koji ne posti u mjestu boravka. Kako je ovaj pogriješio, tako je pogriješio šta? I ovaj koji posti na... I ovo je došlo od... ovo je došlo kao riječi poslanika, sa osaname, kod imama Nesaije i kod imama Ibn Mađe, ali nisu ovo riječi poslanika, sa osaname. Ispravno je da su ovo riječi šta? Abdurrahmana ibn Aufa. Kaže Ibn Hazm u Sovidel Muhalla, kaže, ovaj lanac je, kaže, dostigao svoju kulminaciju u ispravnosti. Kao riječ šta? Ashaba. Da je rekao, ko posti na putu je isti kao onaj koji prekida post gdje? U mjestu boravka. Kažemo prekida post, nećemo govoriti mrsi, jer mrsi nije naša riječ. Ne znamo dakle je uvezena. Uglavnom, prekida post. Tako. Jer mrsi je onaj ko posti, a ne jede, jeli? Post u kome se može jesti dosta toga, a nešto ne može. A, dobro. I ovo su odabrali neki zahirijski učinjaci. To je dobro, imam Ibn Hazm, u svome delu Muhalla, u šestom tomu. Kaže, ko posti na put, post mu je batil. Samo džava gladuješ. Tako kaže, post mu je batil. Ovo gladuješ je od mene. Znači, postio na put, tip ovaj, postio na putu, ne postio, ti izdužan nakon namazana, šta da? Da ne postiš. To je stav imama Ibn Hazma, rahimahullahu ta'ala. I na 15 stranica je brani ovo mišljenje. Isto kao pitanje Ibn Hazma po pitanju ikameta. Ti klanjaš sunnete, podnevske, i počne ikamet. Tebe ostalo samo još da proučiš nešto od tešehuda i predaćeš selam, stićeš prije ovaj. Ibn Hazm kaže, dok je ikamet proučen, dok je počeo ikamet, on je tebi pokvario tvoj farz. Taman ti ostalo samo selam da predaš. I kaže, nema potrebe da ti predaješ selam nikako. Kaže, to predajem tvoje selama sad. Ja tako, ti ćeš sad predati selam da stigneš koga? Nemaš potrebe predavati selam, jer je ikamet pokvario već šta tvoj namaz, ustaneš samo i priključiš se. To je mišljenje Ibn Hazma. Ne znam da je to rekao neko drugi od učenjaka. Oni se razilaju učenjaci, je li tako, zbog hadisa, je li tako, kad se prouči ovaj, i da uklimete salat, fela salata ila mafruda, nema namaza osim onoga koji je propisan u to, jel, tom vaktu. Ali nisu tako govorili, nego neki dozvoljaju da se završi, neki zabranjuje da se počne namaz iznova, da ti startaš. Uči i kamet, kažeš, klanjat ću ja na brzinu, dva rekata sabahskog sunneta, efendija onako klanja cijelu stranicu, ja mogu to lako završiti. Tu se razilaze. I o tome smo govorili, jesmo li? I mi smo o tome naširoko govorili na početku tefsira. Pitanje sunneta sabahskih posebno smo tretirali. Dobro. Pa je odabrao imam Ibn Hazm, znači isto ovo mišljenje. Ima hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Lejse min al-birri as-siyamu fi safar." Nije od dobročinstva posjeti na putu. Nije dobročinstva posjeti na put. I uvijek moramo sebi uzeti pravilo kada dođe puno hadisa na jednu tematiku. To je najviše tiče hadisa. Treba sakupiti sve te hadise na jedno mjesto, razvrstati i pogledati o čemu hadisi govore. Jer ponekad hadisi govore i cilja se jedno značenje njima. Jedna situacija s određenim okolnostima, a u drugim hadisima potpuno nešto drugo. I onda kada to čovjek pogleda na prvo oko, to je tako nekakva kontradiktornost, a u stvari nema u tome nikakve kontradiktornosti. Pa su se učenjaci različiti po pitanju posta na putu.
Dobro, čovjek, ima li čovjek pravo da prekine post na putu, a on nema nikakvu poteškoću. Putuje, auto novo, klima mu radi, možda i zima, ima pored sebe hrane, pića, nema, ništa mu ne fali. Putuje, nikakvih poteškoća nema. Ima li pravo da prekine post? Ima. Po ispravnim mišljenjima. Jer je on putnik i prekida zato što je putnik. Prekida zato što je putnik. Dobro, je li bolje na postiti na putu ili ne postiti? Čovjek ide na put, je li mu bolje da posti ili ne posti? Spominje se od imama Malika i Šafije da su govorili da je post bolji onome ko može izdržati post. Ako se osjeća jakim, dovoljno snažnim da izdrži post, kažu bolje. Iako je poznato u mezhebu imama Malika i Šafije da ima pravo putnik da izabere, da on odluči, znači, da li će postiti ili neće postiti. Došlo od Isu Enesa ibn Malika da je rekao, putovali smo s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u Ramazanu i kaže, oni koji su postili nisu korili one koji ne poste, a oni koji ne poste nisu korili one koji poste. Niko nikoga nije korio. Bilo je ovakvih i podaj širine kod ashaba. Zamislite da mi putujemo. Dvije grupe. Putujemo mi i mi odsijeli na jedno mjesto. Iziš napolje, ovi stoje, postači stoje, ali tako zikre. Ovi sjeli, stavili sebi sofru i bismillah, jedu. Šta bi kazali? Odvojite nas u dva autobusa. Postači u prvi, ne postači na začelje. Tako. Šta bi rekao? Kazao bi, hvala Allahu koji mi učvrstio na istinu. Euzubillah, da budemo od onih koji popustaju. Neće na pravom putu ostaviti, nego onaj koga Allah učvrsti. Kod ashaba to bilo. Oni jedni poste, drugi ne. Niko nije upitao nikoga zbog čega, kako, ja sam bolji od tebe, ti si bolji od mene. To je ta širina koja je bila kod njih, a koja, znači, je, kako su prolazile generacije, ona je sve bila uža do ahiri zemana, jel tako, kada vidimo kakvo je stanje. Kaže, nisu korili ovi ove, niti ovi ove. I prenosi se od Osmana ibn Abil Asa i Anasa ibn Malika da su govorili da je post na putu bolji onome ko može izdržati post. I to je stav imama Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala. A prenosi se od Ibn Omara i od Ibn Abasa su govorili da je bolje, da je čovjek bolje da koristi olakšicu. I to je stav Said ibn Musaiba i Šabija i Omar ibn Abdelaziza i Mujahida i Katade, Uzaje, Mama Ahmeda, Isaka i drugi učenjaka. Kažu, bolje da koristi čovjek šta? Olakšicu i napostiće taj dan. Jer uzvišeni Allah kaže, yuridu Allahu bikumul yusr, wala yuridu bikumul usr. Allah želi da vam olakša, ne želi da vam poteškoće stvara. Ibn Hazm ovim ajetom dokazuje, kada je branio svoje mišljenje, kaže, to su, kako god na putu, post je poteškoća, lakše, jednostavnije čovjeku da ne posti. Pa kažu, treba koristiti tu šta? Treba koristiti tu olakšicu. Fa iddatu min ayamin ukhar. Neka isti broj dana naposti. Ovo Ibn Hazm koristi kao dokaz. Neka isti broj dana naposti. Ko bude na putu ili bude bolestan, neka isti broj dana naposti. Dobro, isti broj dana napostiću ako nisam postio. A ako sam postio, ne treba. Ibn Hazm ti kaže, a gdje to piše u ajetu, molim te? Pročitaj mi još jedan put ajetu. U ajetu se kaže, fe iddetu mine jamin uhar, neka isti broj dana naposti. Dokazuje spoljašnjim značenjem, je li tako, ajeta, što džumhur nije prihvatio. Većina učenjaka kažu, to se odnosi na čovjeka koji šta? Nije postio, jer je poslanik sa svojim došlo u vjerodostojnim rivajatima da je on postio Abdullah ibn Ravaha i da drugi nisu postili, jedni poste, drugi ne poste. Pa ne bi poslanik sa radio suprotno, je li tako, značenju, je li tako, ajeta.
Čovjek koji prekine post u mjestu boravka, pa ne posti cijeli Ramazan. A Ramazan ima od 29 dana, on će napostiti 29 dana. Nećemo mu kazati post 30 dana. Nego znači posti onoliko koliko je te godine bio šta? Koliko je te godine bio Ramazan. Neka isti broj dana naposti. Kada bi na putu prekinuo post 5 dana, isti broj dana će napostiti 5. Tako je ako ostavi 29, napostit će koliko? 29, a nećemo ga obavezati, znači da posti šta cijeli, da posti cijeli mjesec u smislu, jer mjesec može biti jel, potpunio toga, a to je 30 dana, iako je potpuni kada je 29. Međutim, ja je 29, ja je 30. A islamski učinjaci razilaze da li je čovjeku obaveza da naposti uzastopno. Ko je prekinuo, 5 dana nije postio, da li mora uzastopno posti 5 dana. Ima među učinjacima oni koji kažu da je dužan da naposti uzastopno. I to je došlo u ta'idetum min ejamin uhar mutetabi'at. Neka naposti isti broj dana uzastopno. To je došlo po jednom kirajetu. Kirajetu koji nije prenesen, kaže u stvari, to je bilo prvotno objavljeno u Kur'anu, potom je to dokinuto. Pa je dokinuto tako što je ova riječ uzastopno, ona nije ostala u Kur'anu, nego je ostala znači dokinut je i tilavet njen i dokinut je šta? I propis. Jedno i drugo je dokinuto. To je došlo od Ajše radijallahu anha, rivajetu koga bilježi imam Darekutni i kaže da je vjerodostojan taj rivajet, Ibn Hadžer ga ocjenjuje vjerodostojnim. Je li tako kao pitanje dojenja? Što je bilo u Kur'anu, je li tako broj dojenja? Doćemo do toga, inša Allah, kada budemo u suri Al-Bekare, kada budemo govorili o validatu i ordine, o lade hune haulini kamilini, nime na radenju tima roda. Govorit ćemo o tome, inša Allah, o dokidanju u tom pogledu. A Ebu Hurere prenosi da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, ko ne bude postio u Ramazanu, ili ko prekine post u Ramazanu, kaže, neka naposti uzastopno i neka ne prekida na paštanje. Neka ne prekida na paštanje. Međutim, u lancu prenosilaca ovoga hadisa ima Abdurrahman ibn Ibrahim, a on je bio slab prenosilac. Tako da hadis nije ispravan, bilježi ga Darekutni i drugi, i hadis nije vjerodostojan. Kaže Muhammed ibn Munkedir, do mene je doprlo da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, pitan o na paštanju ramazanskog posta prekinuto. Znači da nije uzastopno. Pa je rekao, imaš pravo na to. Kaže, šta misliš kada bi imao dug, pa nekome vraćao po dirhem i po dva, jesi vratio dug? Ti nekome je dužan 50 dirhema, 50 maraka. I vratiš mu jedan put 10, jedan put 5, jedan put 3, jedan put 8 i dok ne otplatiš, jesi vratio dug? Definitivno. Kažu tako i post. Pa bi ovaj rivajet bio suprotan šta njemu? Prethodnom. Ovaj rivajet je suprotan njemu prethodnom. Kaže, Allah je preči da prihvati i oprosti od ljudi. A čovjek će prihvati, ali tako, na rat. Kaže autor, ovaj hadis je isnaduhu hasanun illa ennehu mursal. Kaže, ovaj hadis je hasan, ali je mursal. Hasan je hadis dobar, kome se radi. I u propisima i u akidi se radi po hasan hadisu. A mursal je daif hadis. Autor kaže, ovaj hadis je hasan, mursal. Može li se spojiti odvoje? Učenjaci kada definišu sahih hadis, šta je sahih hadis? Kažu, metesale isnaduhu bin nakli el adli dabiti an mislihi ila muntehahu min gajri šudhuz vola ille. Tako definišu sahih hadis. Kažu, sahih hadis je ono hadis čiji je lanas prenosilaca spojen, koga prenosi čovjek koji je adl,
misli se na njegovu vjeru, pouzdan po pitanju vjere. Babit ima, ima precizno pamćenje. A neki ovdje dodaju, kažu, da je to potpuno precizno pamćenje. Nema nikakve krnjavosti u njemu. Osim one ljudske koju svako ima. Od njemu sličnog, istog poput njega, po pitanju vjere i po pitanju preciznosti prenošenja, do kraja seneda i da nema, da nije izniman i da nema skrivenih mahana. To je vjerodostojan hadis kod hadijskih stručnjaka. A šta je hasen hadis? U čemu se razlikuje hasen i sahih? Sve je isto, ovi šartovi, svi su isti, osim po pitanju ravije i ovoga, ove preciznosti od koje prenosi. Tu je kod hasen hadisa palo deređuje. Pa se kaže hafifu dobit, koji nije toliko precizan, on je precizan, je u redu, ali nije kao ovaj koji je, čiji su hadisi, ili tako, desetka. Kao dva učenika. Imate učenika, petice sve. Ne zna nego peticu. On ne zna šta je četvorka. I imate drugog, ima on petica, četvorke, petice, neka trojka, opet četvorka, petice. Je li on dobar učenik? Definitivno. Dobar učenik. Međutim, nije na stepen ovog. E, tako mi sa hadisima. Ravija, kome je, znači, pamćenje, nije imao toliko jako pamćenje, nego je deređu palo. A to ne znači nikako da je to, da je on brkao u prenošenju i tako dalje. Jer jedan ravija dok braćo par hadisa prenese i govori suprotno vjerodostojnim ovim ravijama, učenjaci kaže lehu menakir, kaže on ima rivajeta koji su munker, koji su ništavni. I odma, pa dobro, ima drugi sve u redu, jeste, ali ima vamo jedna skupina koji su munker i takvog ravija odbaciju. Dobro. Kako ovdje spojiti riječi autora kada kaže da je nešto hasen mursel? Zato što ovdje mi smo kazali da ovaj rivajet ovdje da je prenešen od poslanika sa osanem, od Muhameda ibn Munkedira. A Muhammed ibn Munkedir, on pripada trećoj generaciji po poredku ibn Hadžera. Tabina, generacija tabina koja nije doživjela poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa nisu znači prenali od njega direkt. Pa je lanac kao lanac, ravije su u redu, ali je problem što ima šta jedan prekid. I to skoristili učenjaci, skoristili hasen mursel, poznato je kod njih bilo. Kao hadis, recimo, gdje kaže Malik ibn Enes, prenosi od Safvana ibn Sulejma. Kaže, upitan je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, može li vjernik biti kukavica? Kaže, može. A može li vjernik biti škrt? Kaže, može. A može li vjernik biti lažov? Kaže, ne može. Taj hadis prenosi Imam Malik u svojim uvjeti. Kaže Ibn Abdelber u svome delu El Istizkjar, kaže, nisam nigdje uspio naći da je sa spojenim lancem prenosilaca, zato što Safvan ibn Sulejm, on je od četvrte generacije, poput Zuhri, poput Katade i te generacije. Nije doživio poslanika, sasvim. Doživio je većinu rivajeta koje prenosi su od velikih tabijina. Ne prenosi uopće od ashaba većinu rivajeta. Pa je, kaže, Ibn Abdelber, kaže, taj hadis je hasen mursel. Pa su veliki hadijski stručnjaci koristili, znači, taj izraz. Dakle, ovo što je rekao autor, nije kazao nešto neispravno, Bože, sačuvaj. Nego to su, znači, te su izraze koristili tako rani učenjaci. Da se kaže hasen, hasen mursel, iako po svojoj spolješnosti djeluje da ima oprečnosti između čega? Između te dvije riječi. Ovaj hadis je često koristio tako, može li vjerni biti kukavica, može li biti siromaš, može li biti škrt. Nije hadis vjerodostojan. Hadis je taj neispravan, nema ga nigdje sa spojenim lancem prenosilaca. Dobro. U muveti mama Malika se spominje od Nafije, od Ibn Omara, da je rekao
postiće Ramazan uzastopno onaj koga prekine. Postiće Ramazan uzastopno onaj koga prekine. Može li tako? Tako autor ovdje spomenuo. U rivajetu, u Muvati kaže se postiće Ramazan ili na postiće Ramazan onaj koga bude prekine. Pa jedna riječ ispala ovdje u tefsiru. Uzastopno će ga postiti, kaže, ako prekine zbog bolesti ili zbog puta. Kaže, imam Bađi. Ebul Velid el-Bađi, Suleiman ibn Halef. To je veliki malikijski učenjak. On ima komentar na Malikovu Muvetu 9 dijelova. On je često sjedio raspravo ibn Hazmom. On je, iako je mlađi od ibn Hazma, neki 20 godina je mlađi od ibn Hazma, ali je izlazio van i hodao po sjevernom dijelu današnje Afrike i stjecao nauku, i odlazio do Hidžaza, stjecao nauku, vraćao se da se mogao raspravljati Ibnu Hazmom. Pa dođe pa raspravlja Ibnu Hazmom. A Ibnu Hazm kad s nekim raspravlja, ja ne znam da je bio nezgodniji čovjek za raspravu Ibnu Hazmom. I Ibnu Hazm kad brani svoje mišljenje, evo ovdje smo ovdje na 15 stranica, je branio mišljenje šta? Koje mišljenje? Ovi s desne strane vam. A dobro, morate samo proći vam. Da je post na putu šta? Neispravno. Da je post na putu na 15 stranica branio mišljenje. On je onako bio malo i moje grubosti. On se smijava s učenjacima. S njihovim argumentima. Kako on brani svoj stav i kako je ubjeđen ono što govori. I vjerujte, ponekad kad čitate dokaze Ibnu Hazma, čovjek se plaši da i čita. Prihvaćaš njegovom i završeno, nećeš dalje pomjeriti. Tako je čovjek u stanju, a nije uvijek u pravu. Jer menheđ Ibnu Hazma u tom bukvalnom svatanju argumenata zna u mnogo slučaja biti neispravan. I nije to većina pravnika prihvatila tako. Međutim, čovjek brani tako argumente da je to za nepovjerovati. Rahimehullah ta'ala. Pa je raspravio sa imamom Ebul Walidom Arbađijem. Pa u toj raspravi kaže mu Ebul Walid, kaže, izvini, kaže, ja, kaže, kad ponavljam nauku i znanje, kaže, ja sam to radio, kaže, prema svijećama od stražara. A Ibnu Hazm je potekao, zašto mu to govori? Zato što Ibnu Hazm potekao iz porodice, babom bio vezir. Ahmed ibn Sa'id, njegov otac, vezir bio. Bogatstvo imali, jel tako, živjeli. Vezirska, kraljevska porodica. Pa kaže mu, kaže, izvini, kaže, ja sam ponavljao, kaže, znanje pre svijećama, kaže, onim čuvara, kaže, nisam, nemam ja, jeli, kaže, Ibnu Hazm, izvini ti, meni ti, kaže, oprosti, ja, kaže, ja sam ponavljao, kaže, kaže, znanje, kaže, u biblioteci, kaže, koje je o zlate i o srebra. Ti meni, kaže, izvini. Ibnu Hazm šalje jednu poruku. Ibnu Hazm hoće njemu kazati. Kaže, ako tebe siromaštvo nije spriječilo, ili ako, kaže, ako ti uzimaš sebe opravdanje, siromaštvo, da nisi mogao stjecati nauku, pa kaže, bogatstvo je veće opravdanje. Jer siromaštvo i nauka uvijek mogu šta? Skupa, ali što će bogataša bolan? Pa imam sve bolan. Ne pričam, nemam potrebe da pričam kad mi je sve potama. Pa kaže, ako mene nije zlato i srebro spriječilo od stjecanja nauke, pa ne treba ni tebe siromaštvo, ti spriječi da učiš. Pa mu je odgovorio, jel tako, znači nisi mogao Ibnu Hazma nigdje naći nespremna. Rahimahullahu. Da. Dobro, kaže Ebul Walid el-Bađi, ovo što je, kaže, Ibn Omar rekao. Šta je Ibn Omar rekao? Izmakne, jel da odleti? Kaže, ko prekine post u Ramazanu, pa bude napaštao, neka napašta šta? Uzastopno. Kaže, postoji mogućnost da Ibn Omar ciljao da to bude obavezno ili da bude nešto što je pohvalno. I upravo je tako. Jer nije Ibn Omer pojasnio da je on to mora nužno tako uraditi, nego možda je to prijedlog, odnosno Ibn Omer da vidi da je to pohvalno. Ne prijedlog, nego da je to pohvalno i da je bolje napojstiti šta? Uzastopno. A spominjali smo i prethodno, je li tako, rivajet od Ibn Omara koji onaj ko posti na putu je kao onaj koji prekida u mjestu šta?
boravka. Ili kaže na postiće, ne, to je Abdurrahman ibn Auf, kaže na postiće u mjestu šta boravka. Znači postio, ne postio, na putu, to ti neće, to znači podržalo mišljenje Ibn Hazma, rivajet Ibn Omara i rivajet Abdurrahmana ibn Aufa, radijallahu ta'ala, anhuma. Većina učenjaka kažu može napostiti kako? Odvojeno. Ne mora postiti uzastopno. Napašta znači odvojeno u vaktu kada želi napostiti. Ovaj. Ne treba ciljano da bira kraće dane da bi sebi olakšao. Međutim, nema smetnje u kraćim danima da napusti. Ali bilo bi već ovaj da čovjek već prekinuo, pa taman to, ovo sad dugi dan, ja ću to polako se sjedao do zime, to je tako, pa ćemo to u zimi. Ne treba tako čovjek da razmišlja. Ali ako bi to uradio, post je šta? On je postio dan od zore do zalaska čega? Sunca. A nema sumnja da je post, je li tako, što je duži, što je? Da je nagrada veća, jer je čovjeku nagrada shodno tegobi koju podnosi, je li tako, pod kojim uslovom? Da je nije sam izazvao. Pazite. Da je nije sam izazvao. Dvojica idu na hadž. Jedan ide biciklom. A drugi ide avionom. I ovaj došao biciklom, kaže, Boga mi, nisu isti. Ne mogu biti isti nikako. Ni pod razno. Te goba je. Podneš, jel tako? Ili čovjek ide pješce na hadž. I smatra da ima veću nagradu. Nemaš veće nagrade. Osim Allahu, dragi, ako nisi mogao ići avionom, pa si krenuo pješce, što je za mene put pješce puno više košta nego avionom. Ali eto. Pa je čovjek, to je drugo. Ali može sebi olakšati i neće namjerno radi ono što je šta? Teže. Ne. To je isključeno tamo gdje je poslanik, sa osaneme, možda određeni moment poput... Evo sad im je hađeno je tu blizu. Da li je bolje hađina dana refata da iziđe na sunce i da stoji na suncu, da dovi, da se prži ili da se sakrije u šator gdje ima klimu čak? Šta mu je bolje? Razilaženje među učenjacima. Razilaženje. Veliki broj učenjaka kažu da iziđe na sunce. Kaže, izađe, izloži se suncu i dovi, kao što je poslanik sa osam činio, bio je na devi, i okrenut bio prema onim stijenama velikim, onom brdu gdje se ljudi penju, tako, Džebelu Rahmena koje se ljudi penju. Njegova stomak je bio, njegove deve okrenut prema tim stijenama, a on je bio okrenut samo prema kibli i dovio. I tako dovio. Ima oni koji kažu, ovisi o čovjeku, je li tako, je li lakše podjeti i podjeti. Razilaženje je tu među učenjacima. Ali u osnovi čovjek treba da čini ono što mu je šta? Lakše i jednostavnije, da se poteškoće stvara. Tako. Allah stvorio, dao blagodati, jel tako, nijemate. Ovaj, pa ne treba čovjek da ovaj izbjega. A ako nisi uzrokovao ti poteškoću, pa ti otežano, tad imaš šta? Na. Putuju u autobusu. U jednom autobusu nestalo klime. Putnici putuju, krenu na hadž, u jednom autobusu nestalo klime. U drugom ima klima. Ovi što im nestalo klime, nije njihovi, imaju veću nagu, imaju veću poteškoći. Teže im je trpiti to. Međutim, ovi kažu, ne, ovo začu, isključi klimu, želimo da imamo veću nagradu. Nemaš veću nagradu. Ti sam sebi otežavaš. Allah je nas mogao uzvišeni Allah zadužiti nečim što ne možemo. Pa mi dovimo Allahu da nas ne optereti nečim što ne možemo podnijeti, onda nakon toga sami sebe opterećujemo. Poslanik nikad nije bilo dvije stvari da nije odabrao lakšu. Pa zbog čega će čovjek da oteža? To je ljepota ove vjere. I pogledaj dok li učenjaci idu da kažu ne smiješ na putu nikako post. Nema. To ti je batil. Džaba gladuješ. Kao viri vajt, ko posti na Abdurrahman ibn Auf, za koga ibn Hazm kaže da je ovaj, dostigao kulminaciju svoje ispravnosti. Kaže postiti na putu je kao prekidati post gdje u mjestu? U boravka. Kao kod kuće svoje kada prekineš post. Pa nam nije uzvišeni Allah ništa u vjeri teško propisao.
fa'idatu min ayamin ukhra. Dobro, možemo ovo još dovršiti. A neka isti broj dana napusti. Ovdje, znači, je obaveza da se napusti isti broj dana bez da su ti dani, znači, precizirani. A došla u dva sahiha od Aisha radijallahu ta'ala anha da je kazala ponekad, kaže, imala sam dug ramazanski da napustim. Kaže, pa nisam mogla napustiti. Bila sam u obavezama oko poslanika, za osvijem, kaže, pa bi napustila u Šaban. Odgodila bi post do čega? Do Šaban. Pa je to dokaz, znači, da se može postiti čak i u narednom Šabanu. Tako, to često biva ko žena, je li tako? Odgodi, je li tako? U kućama da se namaz klanja u zadnji vakat, je li tako? Post da se odgodi do Šabana. To često biva tako. A može i nije napravila šerijatsku suprotnost, ni žena, ni muškarac. Ako bi u Šabanu napostio prije Ramazana, on je, znači, uradio ono što je, što se od njega traži. Dok kaže Davud ibn Ali al-Zahiri, mora, kaže, odma drugog ševala početi. Prvog ne smiješ, jer je Bajram. Drugog ševala moraš početi odma ovaj s napaštanjem. A ako umre, a nije napostio, kaže, griješan je. Griješan. Međutim, ispravno da nije griješan. Jer čovjeku je lijepo i pohvalno da odmah napusti. Da odmah napusti, to mu je lijepo i pohvalno, jer ne zna kada će ga eđel snaći, je li tako? Međutim, nije griješan ako to ne učini. Znači, može, to je stav većine islamskih učenjaka. Dobro. Nastavit ćemo u narednom predavanju. Završili ovaj ajet, inšallahu teala. Nećemo ulaziti u detalje samog posta, propise posebne, nego ono što je autor kazao, toga zadržimo, u protivnom propisi posta su puno širi, je li tako, od onoga što će autor ovdje spomenuti. I mi ćemo, inšallahu teala, ova naša predavanja zaustaviti za vrijeme hadža. Počet ćemo posle hadža. To će biti 11. septembar, utorak. Znači, zabilježite sebi, 11. septembra počinjemo. 11. septembar, a može se tamo i oglasiti, ali tako možete napisati negdje. Eto, znači, na Viber, znači, uglavnom 11. septembar za Allahovu pomoć, ako uzvišeni Allah drugačije ne odredi, mi se ponovo vidimo na ovom mjestu. Allahu ta'ala nama sallallahu alaihi wa sallam. Allahu, Allahu, Allahu.